2017. godine smo počeli prvi put organizirati History Fest. Riječ je o godišnjem festivalu historije koga organiziramo ne samo u Sarajevu nego i u raznim gradovima Bosne i Hercegovine poput Mostara, Banja Luke, Konjica, ali najveći dio manifestacija se zapravo održava u Sarajevu. Cilj nam je bio da napravimo jedan festival na kojem ćemo moći prvo okupiti historičare ne samo iz Bosne i Hercegovine nego i iz regiona i drugih dijelova svijeta i da na taj način pokušamo stvoriti jednu platformu na kojoj će se iz različitih perspektiva moći govoriti ne samo o historiji Bosne i Hercegovine i historiji Jugoslavije, nego zapravo i o nekim evropskim temama i o evropskim pokretima i evropskim procesima koji su svoga odraza imali na jugoslavensku ili bosansko-hercegovačku ili regionalnu historiju. Dakle, htjeli smo napraviti jedan festival na kojem ćemo o ozbiljnim historijskim temama govoriti u jednoj opuštenoj festivalskoj atmosferi, pri tome nikad naravno ne gubeći visoke naučne kriterije koje smo i koji se držimo od samoga početka. Čitav koncept festivala je takav da zapravo pokušavamo uvezati niz nekih projekata koji se rade ne samo u Bosni i Hercegovini nego i u regionu i kroz uvezivanje tih projekata ne samo da povezujemo istoričare, nego zapravo stvaramo i neke bolje pretpostavke u materijalnom smislu i financijskom smislu da ovaj festival može opstati. Tako recimo, evo ove 2022. godine kao i prethodnih nekoliko godina na festivalu uvezujemo bilateralne projekte koje imamo između Bosne i Hercegovine i Slovenije. Ove godine čak su u pitanju dva bilateralna projekta Bosna i Hercegovina i Slovenija, što nam omogućava da jedan dio istoričara iz Slovenije može doći na naš festival i predstaviti ne samo to što mi zajednički radimo u okviru tih bilateralnih projekata, nego i na neki način predstaviti slovenačku historiografiju i to šta se dešava u historiografiji u Sloveniji, pokazati bosansko-hercegovačkoj javnosti, ali i istoričarima koji, kažem, prisustvuju festivalu iz drugih dijelova svijeta. Što se tiče nekog koncepta festivala, dakle, festival se sastoji uglavnom od raznih okruglih stolova koje onda priređujemo o pojedinim važnim historijskim temama koje u tom trenutku smatramo, dakle, važnim. Uz historijske i okrugle stolove, dakle, imamo predavanja koja drže razni istoričari, promocije knjiga, otvaranje raznih izložbi i ponekad, kao što smo imali 2019. pa i ove 2022. godine organiziramo predstavljanje raznih dokumentarnih filmova i mislimo da su oni važni zato što i na taj način, dakle i kroz dokumentarne filmove mi pokazujemo da postoje mogućnosti da se o pojedinim historijskim temama govori ne samo kroz istorijske radove i čisto istorijske knjige, nego i na ovaj način, dakle kroz dokumentarne filmove. A šta je ključni cilj? Ključni cilj je zapravo otvoriti historiografiju javnosti, otvoriti taj dijalog između istoričara i javnosti i pokazati kako istoričari nisu nikakvi dosadni naučnici koji samo u svojim kabinetima pišu debele knjige koje onda ponekad ili čita ograničeni krug istoričara, nego kroz taj dijalog sa javnošću pokazati da su istoričari otvoreni i zapravo uključiti tu percepciju javnosti i ono što mi radimo, jer nama se čini da je vrlo važno razumjeti ne samo kako mi razumijemo međusobno unutar akademske zajednice to što radimo, nego važno je razumjeti kako zapravo javnost percipira to što mi radimo, jer konačno mi ne možemo pisati, ne možemo raditi samo za usku stručnu javnost, nego moramo biti zapravo dio društva. Naredna stvar koju mi mislimo je to da kroz ovakav historijski festival mi možemo doprinijeti da se neke promjene u društvu ipak dese. Recimo, mi smo se nekoliko godina bavili temama istorijskog revizionizma i mislimo da smo na tome postigli određene planove, jer je to što smo mi nametali kao istoričarska zajednica i kao nešto što možemo razumijevati kao ocjene neke nepristrasne
profesionalne historiografije, već ima zapravo svoga utjecaja i mi tačno možemo vidjeti kako se neke stvari koje su bile, činilo nam se duboko ukorijenjene u javnosti iz ove revizionističke perspektive kroz ove naše konferencije, naše historijski festivali i okrugle stolove koje na tome radimo i kroz taj dijalog sa javnostom, kako se to zapravo promijenilo. I možda još jedna važna stvar, kako smo uopće došli na ideju da organiziramo ovaj History Fest. On je zapravo neka vrsta onoga replike onoga što rade u Hrvatskoj sa Clio Festom, tako da je Clio Fest koji se organizira u Hrvatskoj i naš History Fest na neki način dvije partnerske institucije koje se bave vrlo slični i na sličan način, recimo organizacijom festivala i vrlo sličnim temama i sa vrlo sličnim ciljevima. Razlika je možda jedino u tome što mi na ovom našem Bosansko-hercegovačkom istorijskom festivalu jako puno insistiramo na umrežavanju studenata. Od početka organiziramo i razne doktorske radionice ili ljetne škole. Ponekad to je kombinacija ljetnih škola i doktorskih radionica. I to doista organiziramo od 2017. do danas na svakom festivalu, jer mislimo da je to po našoj ocjeni zapravo jedan od najvažnijih dijelova naših festivala, zato što tu otvaramo platformu za međusobno upoznavanje mladih istoričara koji na ovim radionicama imaju priliku ne samo slušati neka predavanja istoričara i profesora koji nisu sa njihovih matičnih katedri, nego sa drugih univerziteta ili iz drugih država, nego mogu prezentirati i svoje eseje koje rade, razvijati teze o kojima se bave, dakle mogu naučno sazrijevati, to je s jedne strane, i s druge strane zapravo time stvaramo jednu mrežu istoričara koji će u budućnosti moći raditi na zajedničkim projektima kao što to mi već u nekoj zrelijoj dobi istoričara radimo.